kada bi se dogovorili supružnici da neće mehra, ona zahid, kaže ja neću mehra, a i on nema ništa, kaže dobro ja svakako neću ništa vidjeti. Tako? I kod nas, braćo, je mehr ispod cirkus. Čovjek piše mehr, kaže, koliko kaže, 5 kila zlata. Kaže, Efendija, ona je rekla 5 kila zlata, kaže, pa piše, Efendija, kaže, papir trpi. Piši 20. Jer on je već tad nanijetio da nikad neće dati pare. Tako? Piši koliko hoćeš. Cirkus, znači, mehr je ispod cirkus. Hak, koji je Allah u Kur'anu spomenuo, i da mora biti, ništa. Znači, igra oko toga. Piši koliko hoćeš, nije problem. Samo sebi reci koliko trebaš i piši, nije što je nepravda prema ženi. Pa se mora dati mehr, bilo da se spomene taj mehr, da se definiše koliki je mehr, ili da se ne spomene pa da bude njen mehr kao ženama koje pripadaju njenog staleža. Ali mehr mora šta? Mora biti. Ne može nikako proći, znači bez mehra. I ovo je stav imama Malika i jedan rivajet od imama Ahmeda i odabrao ga je šejhul Islam ibn Tejmije. I ovo je jedno od dva mišljenja. Ovo je jedno od dva mišljenja. Da je takav nikah, jer da je šta? Batil, da je neispravan. Uzvišeni Allah te barake od ta'ala kaže وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَ i dajte ženama njihove vjenčane darove nihle, znači obavezno vudžuben, kao važib stvar. Dajte im. Wa'atu, dajte im. A nije napišite na papir i smijavajte se s tim, nego dajte. To ženi moraš dati. To je njeno pravo. To je njen ikram koji ima u islamu, samo žena, nema ga nigdje drugo. Moraš joj dati njen vjenčani dar. I ukazuje braću na vrijednost žene. Vrijednost žene ukazuje što moraš dati dar. Znači njen vjenčani dar koji ponekad može biti veći ili manji. U svakom slučaju ona ima pravo na to. I kaže uzvišeni Allah tebarek ve teala فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ فَرِيضًا. A ženama vašim sa kojima ste imali bračne odnose dajte vjenčane darove kao što je propisano. Ferida. Fard, kao što je propisano, dajte im to. Kola džunaha alejkom en tenkihuhunne idha atejtumuhunne uđurahun. I nema smetnje da se sa njima ženite kada im vjenčane darove njihove date. Znači, ako ne daš vjenčani dar, onda šta? Ima smetnje da se, ima prepreka da se ženiš. I kaže uzvišenje Allah te barak tela وَمْرَأَةً مُؤْمِنَةً إِذْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ إِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا خَالِصَةً لَكَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. I žena koja sama ponudi sebe poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a ako želi Rasulullah alejhi salatu vesselam da je oženi, to vrijedi samo tebi, ne drugim šta? Ljudima. Ovdje na šta se ovo odnosi? Dođe žena i ponudi se poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže Allahov poslaniče, imaš li potrebe za mnom? Ako želi da je oženi, može je oženiti kako? Bez mehra. Bez mehra je može oženiti sallallahu alejhi ve sellem. I to je njemu od specifičnosti. To je jedna od onih specifičnosti koje smo govorili, tako? Da je može ženiti bez mehra. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem braćo nikada nije oženio ženu koja mu se ponudila. Nije oženio. Ne zato što je to prezirao, nema zato argumenta. I zato je ta žena za koju muškarci trebaju da trče. Da se umaraju i da trče za djevojkama, a ne da djevojke trče za muškarcima. To je osnova. Ali nema smetnje, kao što smo govorili, ako se sjećate ranije, da se žena ponudi šta? Muškarcu koji je bogobojazan i zna da neće osramotiti, jel u redu? Da se neće znojiti nakon toga zbog njegove priče. Se on hvali, da kolega priče kako ona se
i da nakon toga onda ljudi bježe od nje, nema smetnje u tome, nema šerijatske prepreke. Ali ponudi se nekome mimo poslanika. Moraju dati šta? Mehr. Ne može proći tako da kaže Allah poslanik koja mu se ponudila ako bi ženio bez mehra, ne bi morao dati mehr. Znači ni ja ne moram dati. Ne, ti moraš dati mehr. Ti nisi poslanik. Moraš dati mehr. Ako to ne vrijedi za Ebu Bekra, onda ne vrijedi ni za koga drugog. Pa je ovo dokaza da treba mehr. Ali je radijallahu ta'ala, kako smo kazali kod Davuda i Ebu Davuda i Nesaije, ima hadis da oženio Fatimu, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, imaš li, kaže, išta da joj daš, kaže, nemam, Allahov poslaniče, ništa. Kaže, a gdje ti je onaj dir'uke, a gdje je onaj tvoj oklop, teški, onaj veliki, kaže, tu je Allahov poslaniče, kaže, daj joj. Oklop za rat, neće Fatima u rat. Ali oklop vrijedi, jel tako? Možeš ga šta? Znači, ti ženi možeš sad pokloniti avion. Iako on neće voziti avion. Ali avion vrijednost. Možeš je pokloniti auto, možeš je pokloniti šta želiš. Jel red? Od ovoga imetka. Bitno je da je mumeuval, da ima vrijednost svoju. Da ga proda. I to je dovoljno. To je dovoljno. Imamo hadis Sehla ibn Sada, kada je one zvučnike da im obavezno gore popraviti. Imaćemo dvije koristi. Prva korist će žena čuti, a druga nećemo mi njih čuti. Ćemo još malo moći prepričavati što one gore pričaju. Dakle, imamo hadis Sehla ibn Sada, je u redu, u kome se navodi da je žena došla šta je? Ponudila se poslaniku sallallahu alejhi ve selleme sama, znači suda za njega. Pa je Allahov poslanik oborio glavu, nema potrebe za nju. Pa je čovjek rekao, Allahov poslanik, udaj me, udaj je za mene. Udaj je za mene, Allahov poslanik. I zato, braći, u Medini nije zapamćeno da je bilo udovica. Nema udovice. Udovica može prenoćiti, zanoćiti udovica, osvaniti neće kao udovica. To se rješava, znači, u istom momentu. Mi za udovice kupimo sergije, za udovice plačemo, krokodilske suze lijemo za udovice, tako. Kod ashaba to nije bio slučaj. Dok je bila udovica, znači bio je neko ko je uzeo tu udovicu u svoje okrilje. No, međutim, ovo je piskvit generacija i takav je hal. Kaže, Allahov poslanik udaje za mene. Kaže, imaš li šta? Kaže, nemam ništa. Pa šta, kako ćeš oženiti bio? Nemam ništa, da će Allah. Pa nije imao ništa, kaže, traži taman željezni prsten. Traži taman, znači nije ti dobro ako nemaš ništa, ako nemaš, Allah tređe mi ima mogućnosti, bismillah da te udamo. Nije, nego traži šta? Ima željezni prsten negdje tamo za dirhem, može se kupiti, može se nabaviti, pozajmići neko da sahaba od prisutni, da će. I govorili smo o pitanju železnog prstenja i nošenje železnog prstenja, o tome smo pričali, znači u poglavlju kad smo govorili o čemu? O ukrasima i odjeći, je li tako? O tome smo govorili podrobno i o pitanjima nošenja, znači, železnog nakita. I prenosi se od Ajše, radijallahu ta'ala anha, kaže, naredio mi je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, da ne dozvolim da uđe žena kod čovjeka, da se osami sa njim, da stupe u kontakt intimni, jeli, osim da joj nešto da. Osim da joj nešto da. Pa prije, znači, ako je određeno nešto, znači, mehr da bude, da joj dade nešto prije kontakta, to je, znači, nužno da nešto uzme od mehra. Spoljašnost ovih tekstova koji su spomenuli, citirali, ukazuje, znači, da je šart, da je mehr šart za ispravnost bračne veze.